Ruska vojska je tokom noći preciznim oružjem izvela napad na aviobaze ukrajinske vojske u Hmeljničkoj i Rovenjskoj oblasti, saopštilo je danas Ministarstvo odbrane Rusije. Oružene snage Ruske federacije izvele su noćas grupni napad dalekometnim preciznim oružjem vazdušnog i morskog baziranja na vazdušne baze oruženih snaga Ukrajine u oblasti Starokonstantinov, Hmeljnička oblast, Dubno, Rovenjska oblast, rekao je portparol Ministarstva odbrane Igor Konašenkov na briefingu. Cilj napada je postignut, svi naznačeni ciljevi su pogođeni, rekao je portparol. Pored toga, pogođeni su hangari s avijacionom tehnikom ukrajinske vojske na aerodromu u Zaporožju. Podsjetimo, prošlog mjeseca ruske snage su izvele napad na aerodrom 7. brigade taktičke avijacije ukrajinskih vazduhoplovnih snaga u Starokonstantinovu. Tada su ruski vojni blogeri na Telegramu objavili da sa tog aerodroma poleću ukrajinski bombarderi Su-24M opremljeni britanskim krstarećim raketama dugog dometa Storm Shadow.